Kada je efikasna i odgovorna socijalna zaštita, kao i pravično socijalna politika na lokalu, oni su direktni rezultat ispravno definisanih socijalnih ciljeva i odgovornosti Srpske napredne stranke Šide. Tačno i pravovremeno mapiranje korisnika, kako pojedinačno, tako i grupa i zajednica, dalo je za rezultat što veće približavanje i dostupnost usluga socijalne zaštite, ali i socijalnih davanja i drugih socijalnih prenadležnosti, što većem broju korisnika, odnosno naših građana. Zbog prirode socijalnih i drugih statusa naših građana, kao i dešavanja u neposrednoj prošlosti, a svesni samo da socijalna odgovorna politika je najbolji odgovor na probleme, Srpska napredna stranka Šid je definisanjem ozbiljne i održive socijalne politike uspela da kroz institucije naše lokalne samouprave bitno poveća standarde socijalnih usluga kao i socijalnih davanja. U čemu se sagledava povećanje standarda socijalnih usluga za ovu godinu? Povećanjem izdvajanja sredstava iz opštinskog budžeta za potrebe sprovođenja socijalne politike, koji za ovu godinu iznosi 6,6%. Želim da vam objasnim ovaj procenat. Mi smo do sada otprilike u posljednje 3-4 godine bili u situaciji iz raznih razloga, problema svih nasljeđenih i onih koje nas okružuju, bili u situaciji da iz budžeta izdvajamo poprilično niži, manji procenat, znači koji se kretao negdje između 2,5 i 4%, zavisno od godine do godine. U odnosu na povećanje inače budžeta za ovu godinu, tih 6,6% pokazuje jednu nameru, ozbiljnu, odgovornu nameru ove lokalne vlasti da u što većem broju izađe sa rješavanjem svih socijalnih problema iz svoje nadležnosti. To je prevedeno u dinare negde oko 102 miliona za ovu godinu, što pouzdano mogu reći da poprilično će povećati i standarde, ali i tipove usluga koje planiramo da ponudimo našim građanima. Za ovu godinu, shodno sredstvima koje izdvajamo iz lokalnog budžeta, ali i namenskim transferima, odnosno namenskim sredstvima koje očekujemo od viših nivoa vlasti Republike Srbije kao i autonomne pokrajine Vojvodine, zatim kao i sredstvima iz realizacije projekata iz oblasti socijalne politike sa drugim organizacijama, našim korisnicima bit će ponuđene sledeće usluge socijalne zaštite. Usluga lični pratilac deteta i usluga pomoć u kući. Predviđeno je u projektu usluge 9 korisnika, znači rad sa 9 dece, uz pomoć 8 izvršilaca, znači 8 osoba koje će biti pripremljene, obučene, licencirane i sve ostalo. Usluga bi trebala da zaživi početkom aprila i treba da traje čitavu godinu. Pored usluge lični pratilac deteta, u planu je ponovo uspostavljanje usluge pomoć u kući. Veličina usluge, brojnost usluge i sve ostalo zaviće pored naših sredstava koje smo opredelili i od namenskih transfera viših nivoa vlasti i Republike i autonomne pokrajine Vojvodine. U svakom slučaju idemo na to da se obuhvati što veći broj korisnika, negde minimalno 100 sa licenciranim kroz javnu nabavku odabranim vršiocem usluge, znači organizacijom koja će sprovesti uslugu. I cilj nam je da što veći broj, znači naših građana i starih, znači koji žive u samačkim ili porodicama kojima je neophodna pomoć, ali isto tako i želimo da obuhvatimo one pojedince iz društvenih grupa koji nisu stari, ali im je ta pomoć neophodna zato što su zbog sticaja okolnosti životnih dešavanja došli u tu poziciju da im je pomoć u istinu neophodna. Pored navedenih usluga socijalne zaštite, opština Šid će direktno ili preko Centra socijalni rad Šid i Crvenog krsta Šid kroz predviđena socijalna davanja odgovorno i socijalno pravedno ispunjavati svoje obaveze prema našim korisnicima, kao što su prevoz dece u osnovnim školama, nabavka knjiga za decu iz porodica socijalno ugroženih, jednokratna pomoć, deči, roditeljski dodatak, stipendije za studente, besplatan obrok, podizanje, posticanje rađanja, podrška porodicama s više dece i tako dalje. Znate sami da
kad su u pitanju socijalna davanja, koja veći broj ide preko opštine Šida, jedan broj preko Centra socijalni rad Crvenog Kresta, tu smo i do sada pokazivali popličnu i odgovornost i ozbiljnost i to se može samo povećati u budžetskom periodu ove godine.